U osnovnoj školi Vuk Stefanović Karadžić u Tesliću Međunarodni dan sigurnog interneta obilježava se svake godine u saradnji sa Ministarstvom unutrašnjih poslova, a tokom čitave godine nastavnici i učenicima skreću pažnju na aktuelne situacije u vezi sa ovom temom. Ono što možemo reći za ovu godinu i trenutne aktivnosti je da neće biti predavanja kako je to bilo prošle godine, ali su nama pripadnici policijske stanice Teslić dostavili prezentaciju koju smo mi već prezentovali našim učenicima, koju smo objavili na našoj Facebook stranici, tako da je ona u svakom trenutku svima dostupna. Da, kao što ste rekli, škole su dobile dopis iz Ministarstva prosvjete i kulture, gdje je ministarstvo upozoreno od strane javne ustanove Centar za socijalni rad Banja Luka, da se na društvenoj mreži TikTok pojavio jedan veoma opasan izazov. Naime, radi se o izazovu gdje učesnici vežu oko vrata remen, stežu ga do gubitka svijesti. I nažalost, to je već u zemljama našeg regiona dovelo i do smrtnih ishoda, što nama veoma žao, i mi moramo naše učenike da edukujemo, da je to veoma opasno, da nikako ne nasjedaju na te izazove i da ne učestvuju u istim. Ipak, ovakvi događaji su pojedinačni primjeri i ne znači da treba izbjegavati korištenje interneta. Učenici ove škole kažu da internet koriste svakodnevno, ali ističu da su upoznati sa opasnostima sa kojima se mogu susresti. Danas ima dosta ljudi koji nisu dovoljno upoznati sa tim problemima koje se mogu zadesiti tokom korištenja mnogih društvenih mreža, jer ne znaju lozinku da sačuvaju i dosta podataka tako može da se otkrije o njima. Svjesna sam mnogih opasnosti na društvenim mrežama, na primjer bio je na izazov na TikToku ili tako nekih je mnogo opasnih ljudi ima iza toga. I koja je neka tvoja poruka tvojim vršnjacima kako da postupaju u takvim situacijama? Pa da se obrate roditeljima i oni će im pomoći sigurno. Predmet informatike u osnovnoj školi počinje se izučavati u 6. razredu kada se učenici i bave pojmom interneta. Iako oni u tom uzrastu već imaju određena predznanja, ona su najčešće površna i samo djelimično iskoristiva u odnosu na aktuelni plan i program. U suštini učenici koriste internet za dopisivanja, kao znači društvene mreže, te eventualno pretraživač gdje dobijaju potrebne informacije koje su veoma lako i veoma brzo dostupne. Međutim, samo predznanje je nedovoljno, te dalja znanja stiču u okviru predmeta osnova informatike. U prvom slučaju da ukoliko se desi neki neprikladan gest, da naravno prijave roditeljima, nastavnicima, policiji, zatim same recimo društvene mreže imaju administratore, mogu da se obrati administratorima na društvenim mrežama, zatim da ne postavljaju neke privatne fotografije ili privatne informacije koje mogu da dovedu do njih, da ne prihvataju profile, znači ljudi koji ne poznaju i da ne učestvuju recimo u radu hejterskih grupa i slično. Iz ove škole poručuju da je najvažnije da roditelji prate šta njihovo dijete radi na internetu, koji je, kako se pokazalo tokom pandemije, postao nezaobilazno i korisno sredstvo i u samom procesu obrazovanja ukoliko se koristi na odgovarajući način.